Memoriał Josip Kataryński. Makedonia, selekcja Beogera. Suset vodi Semir Sarajkić, njegovi pomoćnici, prvi asistent je Edin Ređović, drugi Tarik Kečo, četvrti sudija Jasmin Krajina, delegat Nogometno-futbolskog saveza Bosne i Hercegovine Miro Pandžić. Ima srpije. Na Makedonija. Na tabeli B grupe Bosna i Hercegovina ima 4 boda, prvo mjesto, to razlika plus 2, Makedonija 1 bod, selekcija Beograda trenutno bez bodova. U grupi A Sjedinjene Američke Države 4 boda, selekcija Sarajeva, istočnog Sarajeva 1 bod, 3 boda bez bodova. Danas posle podne, u 16 sati, na stadionu Otoka,
Crna Gora, selekcija Sarajeva, istočno Sarajevo. Sutra u 11 sati utakmice do treće, a u 13:30 finalni meč. Thank you.
nećemo se! Reci se, košari! Reci se! Divaj, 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 tele! Bravo! Bravo, čubi! Bravo ti, sredi ovo! Thank you.
20 minut prvog poluvremena. Thank you.
30 minut prvo poluvremena. Utakmice Mladića do 17 godina igraju se dva puta po 40 minuta. Yeah.
Thank you.
Helmej sa braj Mosan, selekcija Beograd. U reprezentaciji Makedonije umjesto Doneva, u igri je Igor Petkov sa brojem 8. Stefan Cvetović, 42. minut, 1-0, Beograd. Thank you.
Izmena u reprezentaciji Makedonije umjesto Daniela Bonesto u igru ulazi Milan Riskovski sa brojem 11. Izmjena u reprezentaciji Makedonije umjesto Zdravkovskog u igru ulazi Riste Papundžije sa brojem 18. Thank you.
Počinje 15 minut drugog poluvremena. 1-0 selekcija Beograda. Izmjena, selekcija Beograd, umjesto Uroša Rukića, u iduće uči Petar Bilić sa brojem 18.
Izmjena u reprezentaciji Beograda. Umjesto Novakovića u igru je ušao Borko Kučak. Hello.
dvostruka izbjeda u reprezentaciji Makedonije sa brojem 15 Lazar Stojvunov, sa brojem 17 Viktor Dinkov. Počinje 30. minut drugog dijela igre. Izmjena. Umjesto Niče Redića u igri je Uroš Zlatović sa brojem 5. Zlatović!
Danas poslijepodne u 16 sati na stadionu Otoka igraju Crna Gora, selekcija Sarajeva, istočno Sarajevo. Sutra utakmice za plasman. Igra!
finiš utakmice. Milan Vistovski, 89. B grupa, prvo mjesto
Bosna i Hercegovina, četiri boda, gol razlika plus dva, finalista. Druga, Makedonija, dva boda. Treće mjesto, selekcija Beograda, jedan bod. Dakle, Makedonija igra sutra u 11 sati za treće mjesto. Najvjerovatnije, zapravo, sa boljim iz Crne Gore i selekcije Sarajeva i Istočnog Sarajeva. U finalu, Bosna i Hercegovina protiv najvjerovatnije Sjedinjenih Američkih Država. Danas poslije podne, u 16 sati, na stadionu Otoka, Crna Gora, selekcija Sarajeva, istočno Sarajevo. U A grupi vode Sjedinjene Američke Države, 4 boda, gol razlika plus 5, selekcija Sarajeva, istočnog Sarajeva, 1 bod, Crna Gora, bez bodova.